Sadnice malina obezbijedio mešihat uz finansijsku podršku rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Tom prilikom muftija Dudić izrazio zadovoljstvo što će se ovom donacijom pomoći uzgajivačima malina na ovom području, ali se zahvalio Reis Ulemi Husein Efendi Kavazoviću i rukovodiocu Ureda za društvenu brigu Hamed Efendi Efendiću, koji je u ime rijaseta i prisustvovao podjeli. Iako vi dobro znate da islamska zajednica nije proizvodno preduzeće, već živi od svojih vjernika, odnosno donacija. A imajući u vidu da pripadamo jednoj velikoj islamskoj zajednici, pripadamo kao Bošnjaci jednom velikom bošnjačkom korpusu i umetu, ja sam se svakako tada obratio našem Reis Ulemi u Sarajevu sa prijedlogom da zajednički ovaj projekat ponesemo. Muftija dr. Mevlud Efendija Dudić dodao je da je ovo samo početak te da će i u narednom periodu raditi na sličnim projektima. Hamed Efendija istakao je da je rijaset imao razumijevanje za potrebe muslimana Prijepolja te da je zadovoljan na suradnji. I kao što danas vidimo ovdje, sa nama su ovi korisnici. Koliko sam saznao, radi se o 25 porodica koje će dobiti maline. To je 25 naših bošnjačkih porodica koje će u budućnosti moći da obezbeđuju sebi bar osnovne one stvari za život, da imaju svoj doprinos svojoj porodici i nadamo se da će oni ovo iskoristiti na najljepši način i da će biti primjer drugima kako treba krenuti i raditi. Koliko su dobitnici sadnica zadovoljni, kažu da je ovo samo početak, ali da se nadaju da će i ostali mještani dobiti sličnu pomoć u vidu sadnica. Muftija Dudić je na nekoj bajramskoj svečanosti to obećao onda čvrsto, to je sad i ispunjeno i drago mi je što on baš prisustvuje podjeli danas ovih sadnica. U ime nas 25 porodica, kako je navedeno ranije, želim da se zahvalim. Ja ću po ljestvici malo ovako slobodnije, od Medžlisa preko Mešihata do Rijaseta islamske zajednice s sjedištem u Bosni i Hercegovini. Znači, kako je uvaženi muftija Dudić rekao, ovo je jedan od početaka, i nadam se da će da to mnogo više zaživi u nekom narednom periodu. Na prijedlog Međlisa Islamske zajednice Prijepolje uspješno su donirane sadnice, a sekretar Međlisa ističe da oko 3000 sadnica je potrebno za jednu četveročlanu porodicu. Opet, to je jedan solidan prihod za kućni budžet koji može da omogući, u zavisnosti koliki je zasad, može da omogući poprilično dobar život. Istina, treba tu rada, treba tu dosta i truda, ali u konstataciji sa inženjerom koji rukovodi ovim rasadnikom, mi smo konstatovali da nekih 3000 sadnice je dovoljno za jednu četvoročlanu porodicu da to sama solidno odradi i da pribavi sebi što veću finansijsku korist. Prema riječima inženjera koji rukovodi rasadom, da bi sezona uspješno protekla, oni praktikuju da svi oni koji kupe sadnice budu pod njihovom kontrolom. Mi praktikujemo da svi oni koji su kupili ove godine sadni materijal iz našeg rasadnika da su pod našom kontrolom. Većina tih ljudi predaje malinu u našoj firmi. Naša firma je pre 3 godine krenula sa prvom hladnjačom kapaciteta 500 tona u otkup maline. Ove sezone mi smo proširili kapacitete, sad imamo nekdo oko 1500 tona kapaciteta. Pratimo proizvođače ne samo u vidu kada je otkup, da vršimo otkup plodova već od početka sezone, znači oni u februaru potpisuju ugovore, u agrocentru mogu da uzmu sav repromaterijal i ne moraju da ga plate ga kasnije od roda. Tako da smo zaokružili jednu priču i s ovim rasadnikom, znači sad imamo sve elemente od sadnog materijala preko repromaterijala i otkupa i plasmana maline imamo zaokruženu priču koju prati 6 inženjera poljoprivrede. Nakon toga delegacija Islamske zajednice obišla je objekat u izgradnji u naselju Šarampov u kojem će biti smještene prostorije Medžlisa Islamske zajednice u Prijepolju.